Vreme, dame i gospodo, za naše muzičke goste. Stevan Milijanović je sjajni mladi klavijaturista i upravo snima album na kome će u svakoj pesmi svirati sa drugom ekipom svojih kolega muzičara i istraživati razne muzičke žanrove. Car, obožavam ga. I preporučujem vašoj pažnji prvi singl koji najavljuje album. Uživo 24 minuta, Stevan Milijanović, prijatelji, i pesma Here to Stay.